Jedna od velikih obilježja Mubarak mjeseca Ramazana je taravija. Resul sallallahu alejhi ve sellem je klanjao taraviju, da li dvije noći ili tri noći. I naravno da se drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem okupili oko njega odmah da klanjaju. I Resul sallallahu alejhi ve sellem se je bojao da će biti propisanim i onda rekao neću više klanjati, jer se bojao. I onda kada je došao Omer radijallahu anhu, oživio je taj sunet, uzeo jednog od ashaba, učinio ga imamom i onda je da se klanja. Dužina je bila poznata, broj rekijata je poznat, ali mi, umjesto da se zabavimo kako da ja provedem taraviju namazu, kako da je što više klanjam, da od prvog dana do zadnjeg ne desi mi se niti jedna taravija da ostane. Jest da ona sunnet. Da klanjam broj rekijata koji se klanja tu, da budem u njoj skrušen, da razumijem ono što imam uči, mi se vamo zabavimo sa brojem rekijata, ko je u pravu, je li treba ovako, i čak možda se to dešava u Mubarak mjesecu Ramazanu, mi dok se završimo ona, tu diskusiju, jer nas je prošlo 15 dana Ramazana, ili možda čitav Ramazan, i mi smo na kraju, hvala Bogu, uspili smo da utvrdimo koji je vjerodostojan broj rekijata, ali nema više travije. Odnos treba da bude, malte ne da ti je travija vađib. Da klanja čovjek tako, ne treba samo postavljati, ovo je vađib, mora, ovo je sunet, ne mora. Drugo, Rasula sa osam su prelazili, to je dobro djelo i prilika da ga učinim, trebam da klanjam. Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, i tu opet kajmo vidimo tu milost Allaha te baraka ve ta'ala, da i kad ljudi ne mogu klanjati teraviju namaz, pogotovo vi ovdje, znate koliko su vam duge noći, da vas Allah samo pomogne. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja sa imamom od početka i do kraja dok on preda salam, Allah dželešanu će mu pisati noćni namaz. Nije rečeno da klanja imam jedan rekijat, dva, tri, deset ili sto rekijata i da mora učiti jednu stranicu ili 20 stranica. Važno je da klanjaš za imamom u džematu, je to bude teravija namaz. Koliko rekijata, koliko Allah da. Koliko da učiš, koliko Allah omogući. Naravno da nije ona isti koji manje klanja i manje rekijata. Naravno da je bolje onaj koji više provede, ali ti imaš ovu nagradu. I zašto onda lišiti sebe te nagrade? Zašto je to teško ako je možda daleko otići u džamiju? Uzmi sebe, uzmi svoju porodicu, otvori musaf ispred sebe, uči musaf, čitaj ga. Pa dva rekijata, elhamdulillah, dva rekijata, upisati se noćni namaz, bolje onaj koji je više oklanjao. Ali ne, ja ne mogu, umoran sam. Poklanja sjedeći, šta je problem? Ne mogu ja teravije klanjati, i onda kad završi teravija, mača tamo sjedi, onda može da se da stoji i da priča i onda može dalje. I onda kad koliko se klanja od teravija, ne znam, jednu, dvije, tri, prošla ga ta nagrada.